إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله واتيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في نظم القرآن وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام Draga i poštovana braćo u islamu, u današnjoj hutbi Reis ulema islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, uvaženi doktor Husein Efendija Kavazović, napomenuo je da trebamo biti sljedbenici našeg miljenika i poslanika sallallahu alejhi ve sellem i čuvati svoju tradiciju, kako smo od najranijih dana u ovoj lijepoj Bosni prigrlili vjeru Muhammedovu i slijedili Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, tako bi trebali i nastaviti. Pa između ostalog govori o tome da je poslanik alejhi selam došao da izgradi društvo i pojedinca i zajednicu i da moralne skrupule unese u bića ljudi. Da bi to naravno mogli ostvariti, nemoguće je učiniti bez određenih pretpostavki. Pa ćemo mi, upravo vezujući se na tu hutbu našeg uvaženog Reis uleme, kazati nekoliko riječi vezano za ono što mi danas živimo i preživljavamo, a kako bi trebali stvari postaviti. Jer često mi samo govorimo o posljedicama, a uzroke zaboravljamo. Moramo uvijek voditi računa o uzrocima određenih belaja, neugodnosti, stradanja, i mi smo to više hudbi naglašavali i sva naša ulema. Zato je vrlo dobro da mi zapamtimo nekoliko detalja koji su vezani za ovo vrijeme u kome se mi nalazimo. Mogli smo daleko više vjerovatno učiniti, a to nismo učinili, i to se onda kasnije vrati kao bumerang svima nama i u čitavom danas islamskom svijetu. Zbog toga ćemo danas govoriti o poslaniku alejhi selam kao insanu koji je došao da oplemeni ljude, kako je naveo Reis ulema u svojoj hutbi, to jest da oplemeni svakog čovjeka, da unese u njega najveću dozu morala, kvaliteta, odgovornosti, discipline, pouzdanja, vjeri u Allaha dželešanu. To je ono što je poprilično zapostavljeno. Da bismo to mogli učiniti, ne možemo bez onog segmenta koga je poslanik alejhi selam jasno ukazao kroz svoj 24-godišnji životni put i rad, svoje djelovanje, svoje davesko djelovanje, svoje misionarsko djelovanje, jer da nije njega bilo, Allah zna kako bi stanje sada bilo. Što bi rekao Ebul Hasan Nedevi, da nije bilo poslanika i miljenika i njihovog nauka, svijet bi bio danas poput životinja. I uistinu vi pogledajte da bi Evropa kaskala danas za ovim što danas imaju od nauke, od tehnike, jer je sam jedan veliki marksista, da mu ne spominjao ime ovdje u ovoj džamiji, izjavio: Evropa bi bila 1000 godina nazadnija da nije prihvatila neke zasade koje je islam unio putem muslimanske Španije. I uistinu je to tako, i treba da zahvale muslimanima i da je prigrle, jer muslimani nose i ponose taj jedan ruhanijet koji drugi ne mogu nositi i pronositi, jer onaj koji nema ispravne, iskrene vjere u sebi, on neće ni donijeti dobro ovome narodu, niti čitavom čovječanstvu. I mi to vidimo, evo i u posljednje vrijeme, sami ste svjedoci i ovi suđenja i ovi optužbi i ovi zaključaka, vidjeli ste kako je narod totalno otišao u neku krizu morala, u krizu istine,
I onda onaj koji je zločinac postavlja se kao heroj, onaj koji je heroj, on je postao terorista i zločinac. I to je ono što je alejhiselam najavio, da će doći vrijeme kada će biti tahvinul emini wa timanul haini. Kada će onaj koji je pouzdan, dobar, siguran, koji se borio za prosperitet i naroda i čovječanstva i za lijepe, dobre, kvalitetne, univerzalne osobine i kvalitete, da će on biti stavljen na rub propasti, a da će oni koji su ubijali, lomili, drobili, bili neka vrsta, jel tako, ljudi koji su izgubili svaku moralnu komponentu, oni će biti uzdignuti i stavljati se iznad svega toga. I to mi vidimo danas, a to je između ostalog i naša greška, braćo moja draga. Ne samo nas, nego svi muslimana u svijetu. Mi znamo ako Allah odredi određene stvari kao sudbinu, to ne možemo mijenjati. Ali mi možemo mijenjati ono što možemo. Možemo mijenjati sebe, možemo mijenjati svoj odnos, možemo mijenjati ono što je Allah Đelešanu naredio u Kur'anu. I zato je poslanik alejhiselam u 23-godišnjoj svojoj životnoj praksi jasno pokazao šta je naš cilj na ovome svijetu. I to je i Kur'an i Kerim jasno naglasio, kao što vidite, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَلِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Stvorili smo ljude i džine samo sa jednim razlogom, da me obožavaju. To je čitava filozofija Islama, čitava filozofija čovječanstva. Jer je u tome Allah sve rekao, poslanik alejhiselam potvrdio u toku 23-godišnjeg svoga životnog puta. Vidite, naš osnovni princip jeste i temeljni princip spoznati, upoznati, vjerovati i prakticirati Allahovu vjeru, upoznati Allaha onako kakvog jeste i to širiti među drugima. Dakle, Allaha spoznati i druge Allahu upoznati. To je dužan svaki čovjek, kralj, predstavnik, parlamentarac, obični čovjek, zemljoradnik, imam, džematlija, svi su dužni da ono što spoznaju odmah druge o tome upoznaju. Da je takvo stanje, ne bi nam bilo ovo danas, ni kod nas, ni u svijetu. Da mi upoznajemo druge onome što mi znamo. Od istine, sigurnosti. Istina je ono što je došlo u Kur'anu. Sušta istina, savršena istina. Ono što je došlo putem časnog sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je istina u koju nema sumnje. Sve ostalo je pod upitnikom. I te su teorije, vidite, najvećih filozofa, ideologa, teoretičara bile, pale, propale, nestale. Ali Allahova riječ ostaje i ona će ostati do sudnjega dana. Ostaće riječ Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I kaže poslanik alejhi selam, ostaće i skupina muslimana koji će do sudnjega dana, bez obzira na iskušenja na koja će nailaziti, ostati čvrsti, dosljedni i imati kičmu u tom smislu. Znači uvijek će biti oni koji će očuvati kičmu. Ali nažalost, dok mi čuvamo vjeru, drugi zapuštaju vjeru. Zato kažem, neke stvari možemo prihvatiti kao sudbinu, ali puno stvari mi učinimo, kao što je rečeno u Kur'anu, da mi svojim rukama donesemo taj jedan zov sudbine, a ona nije bila namijenjena onima koji ispravno čine i rade, nego onima koji neispravno čine i rade. I zato je poslanik alejhiselam, vidite, od prvog dana svog misijskog rada među ljudima pozivao u vjeru, odgajao ljude, pripremaju za ovu misiju koju mi danas treba da činimo, braćo moja draga, pogotovo sada kada imamo ove društvene mreže, kada imamo medije, kada imamo načina da dođemo drugo, kada imamo telefone, svi nosimo u džepovima, on nama izgleda služe samo za neke poruke, za neku šegu i za nešto što nije potrebno. Taj naš aparat i bilo što drugo što danas koristimo treba da ide u djelovanje ljudima, kao što su ashabi radili, pogledajte. 10.000 ashaba je danas leži u kaburima u jednoj samo Siriji. Su oni išli gore da umru, nego išli da šire Allahovu riječ, da onu ljepotu, dobrotu koju Allah dao da je donesu. U vrijeme Hazreti Osmana, mnogi ashabi su bili stigli do Azerbejdžana. U vrijeme, dakle, prvi muslimana su ljudi stigli do Maroka i do Tunisa, po tom pustinskom, vrelom pjesku, užarenom na konjima, na iznurenim devama, pješice, da bi dostavili ljudima Allahovu vjeru. Šta mi to danas činimo? Poslanik alejhiselam nije mirovao, iako nije stigao do Perzije, Vizantije, do Abesinije, on je slao pisma vladarima i pozivao i u sreću, ljepotu i dobrotu. I kaže, ako ti, velikanu, primiš islam, imaš dvije nagrade. Zato što će i zbog tebe i tvoj narod imati nagradu.
Pa kad primiš islam, ulaziš u selam. A ako ulaziš u selam, postaješ miroljubiv. I da su tako pozivali naši vladari od ranije i naši daje i mi, pa gdje bi nam bio kraj? Jesu oni nekada odbijali u početku, ali svi su, vidite, vrlo brzo prihvatili vjeru. Zato što je alejhiselam uporno radio i njegovi halife i ostali muslimani iza njega. I zato je, vidite, kod nas, ko poziva? Danas niko od naši muslimanski vladara i oni koji vladaju svojim zemljama, nazivaju se muslimani, ne poziva više nikoga. I zato im dolaze ovi međunarodni čimbenici i oni njima naturaju svoje ideje. Umjesto da ovi kažu, evo ljepote, evo dobrote, gdje se možemo svi spasiti. Pa da bar onda on djeluje, da on se aktivira. Ne, oni čekaju pa i drugim onda daju svoje ideje, oni u tim idejama uživaju. Zato je poslanik alejhiselam lijepo rekao u jednom hadisu koga bilježi imam Tirmizi, imam Ibn Mađe, imam Ahmed i imam El Hakim. Hadis je ocjenjen kao pouzdan među muhadisima i stručnjacima hadisa. On kaže muru bil ma'rufi wanhu anil munkari qabla an tad'u fela yustajaba lakum. Pozivajte na dobro. Ima li većeg dobra nego pozvati u Allahovu lijepu vjeru koja nudi savršenu mjeru? Muru bil ma'rufi. Pozivajte u dobro. U je naredba poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Wanhu anil munkari. A zabranjujte, sprečavajte, devalvirajte zlo i negativnost. Qabla an tad'u, prije nego što budete učili dove i molili, fela yustajabu lekum, ali vam se neće dove ukabuljivati. Učimo mi dove svaki dan. Ko danas ne uči dove? Za Palestinu, za Siriju, za Irak, nekada za Bosnu. Kod Kabe se dove uče, tamo gdje se dove primaju. Što se ne primaju dove? Pa izostao ovaj faktor, izostao ovaj šart, ovaj uvjet koji je alejhiselam rekao, naređujte dobro, afirmirajte dobro, približavajte dobro, govorite o dobro, širite vjeru, širite selam, širite ljepotu. I odvraćajte od onoga što ne valja. I onda nećete moliti, a da vam se neće udovoljiti. A ovako, ako budete molili, neće vam se udovoljiti. I čak u jednom hadisu poslanik, ali selam kaže, kako prenosi imam Tirmizi, čak će i biti velika kazna za one ljude koji ne pozivaju u dobro, ne odvraćaju u zla. Poslanik alejhiselam je toliko zorno o tome govorio, toliko govorio da niko ne može saznati, dobiti tu ljepotu, ne može takav biznis imati, ne može imati takvu zaradu, takav profit kao onaj koji pozove drugoga i uvede ga u nešto što je dobro, što je lijepo, što je plemenito. Ako mi kao muslimani vjerujemo da je islam plemenit, dobar, najbolji, šta čekamo ljudi moji? Šta čekamo? A poslanik alejhiselam kaže Hazreti Ali jedne prilike, kaže Alija, fe vallahi len jehdi Allahu bike ređulen hajru leke min humrin naami. Prenosi imam Buharija i Muslim. Kaže Hazreti Ali, Alija, da jednog čovjeka Allah preko tebe uputi, znači da ti budeš sebeb, da se malo aktiviraš, da Allah nekoga uputi preko tebe, bolje ti je nego stado najbolji, najskupocijeniji deva. To jest, danas u našem prijevodu kad bi rekli bolje nego jedan autopark najveći što imamo na svijetu, samo jednog čovjeka da privedeš vjeri, jednog čovjeka da oslobodiš grijeha, jednog čovjeka da usmjeriš na pravi put. A u drugom hadisu koga prenosi imam Taberani, islamska ulema ga ocijenila kao hasen, kao dobar hadis, pouzdan hadis. Poslanik alejhiselam kaže, kako prenosi Ebu Umame el-Bahili radijallahu ta'ala anhu, a u drugoj verziji i Hazreti Alija ga također prenosi ovaj drugi hadis, u njemu se kaže len jehdi Allahu bike ređulan vahiden hajrul leke mimma tala'at alejhi šemsu vogarabet. Da Allah preko tebe uputi jednog čovjeka, bolje ti je sve ono što obasja sunce od istoka do zapada. Od istoka do zapada. Dragi vjernici, dragi biznismeni, dragi ljubitelji dunjaluka, dragi ljubitelji dženneta, dragi ljubitelji ljepota Allahovi,
Vidite da niko ne može više zaraditi nego onaj koji je jednog čovjeka uputio i približio ga Allahovoj vjeri. Pa mi to radili, ovaj komšiluk ne bi bio u zabludi. Ni oni preko Drine, ni oni preko Une. Ne bi bili u zabludi, jer imamo mi kontakte raznih vrsta. Danas se niko ne može pravdati, imamo društvene mreže, možemo da hvatamo u mreže šta god hoćemo. Ali nas, nažalost, hvataju u mreže i nama serviraju. I stalno nešto izbacuju mi muslimani, stalno što drugi izbace, gledamo u to. Daj da mi izbacimo nešto, da mi pokažemo, da oni se oko toga malo brinu. Nego svi drugi nama nabacuju, vidite, mi samo pratimo i gledamo posljedice onoga šta nam se dešava. A uzrok glavni za to jeste upravo nevraćanje Allahove vjeri. Prvo mi se nismo vratili, a onda da ne govorimo o drugima. Sada ćemo kazati, pa lako je poslaniku, alejhiselam. On je dobio zadatak da upućuje ljude. Jeste li on nama naredio također? I Allah kaže u Kur'anu, suri Jusuf, vidjeli ste, kul hadhi sebili edu ila Allahi ala besiretin ene wa mani tebe'ani. Vidite. Allah kaže poslaniku, reci Muhammede, hadi se bili, ovo je moj put, či moj život, suština života, smisao života. Šta? Ed'u ilallahi, da pozivam Allahu, ala besiretin, argumentirano, sa argumentima, sa dokazima, nema iz have, iz baklave, naku, na temelju Facebook efendije, na temelju šejh Googla, na temelju romana, na temelju filozofije, na temelju književnosti. Ala besireti, na temelju Kur'ana i časnog sunneta poslanika sallallahu alaihi wasallam. Ene wa meni tebijani, kaže se poslaniku alaihi wasallam, reci da pozivam Allahu argumentirano, ja i onaj svaki koji me slijedi. Eto, braćo moja draga, nije samo poslanik, alejhiselam, nije samo rej Sulema, nije samo imam, da on nas poziva. Svi smo dužni da pozivamo. Ala besiretin, ali sa besiretom, argumentirano i utemeljeno na šarijetu. Zato vodite računa ko priča o šarijetu bez utemeljenja. Kogod kaže nešto bez utemeljenja, makar protumačio Kur'an pa bilo ispravno, pogriješio je. Alejhiselam kaže, kako prenosi imam Tirmizi, čovjek tumači Kur'an pa i potrefi, ali bi gajri ilmin, bez znanja, bez tefsira, bez uleme, ko tumači Kur'an pa i pogodi, on je pogriješio. Zato što je mogao profilat pa bi uputio svoje dijete i svoju ženu pogrešno. Na tome neka svako ne priča o vjeri ono što ne zna, samo ono što zna. I zato naša nana je najobičnija, ona stara nana koja ne zna ni da čita, ni da piše, može da bude daja. I ona je dužna da bude daja, da pozove Allahu vjeru. Ona neće tumačiti šerijatske propise, usuli, fik, tefsiri, hadis. Ona će svoje unuče ujutru probuti i kazati, sinko moj, unučići moj, lijepi, slatki, hajde ustani da klanjaš saba sa nanom, nama je Allah propisao namaz, da mu zahvalimo što nas je učinio u najljepšem liku i obliku, što nam je dao ove blagodati. To je njena dava. E tu davu mi nismo ispunili kako treba, braćo moja draga. I zato ljudi odlaze, nema i vi ćete reći, pa dobro, to je poslanik alejhiselam, prva grupa ashaba koji slušali alejhiselama, ali šta ćemo sa ovim drugim dajama koji svoj život ispunili na tom planu, shvatili da je to suština života, jer ti što god radio, ti ćeš imati nagradu, što god uradio nešto što je plemenito dobro, ali tvoja osnovna funkcija, bez obzira koje je zanimanje imao, šta završio, čime se baviš, šta radiš, koliko radiš, ti si dužan da budeš Allahov vojnik na ovom putu dostavljanja njegove riječi. Ti moraš biti njegov poštar koga je on poslao preko poslanika, ali je selam on tu poštu nama razdijelio preko, jel tako, putem Kur'ana i sunneta, i mi smo sad dužni to prenijeti drugima. To je naša obaveza, nije, hoćemo ili nećemo. Jer će, kaže, Allah dati kaznu, pa će onda najbolji među nama moliti, a neće nam se dova uslišati. To mi vidimo danas, pobožni ljudi uče dove, ali nema uslišavanja dova. Zato smo izgubili ovaj šart, ispostavili, ostavili ono što je Allah uzeo kao zakonitost. Da bi ti ostvario ono što treba, danas moraš da u ime Allaha radiš na način kako to radio poslanik, ali islam, kako nam je preporučio. I samo spomenuti dva velika čovjeka i daje. Ima i danas puno koji rade, hvala Bogu, elhamdulillah. Imamo mi veliki aktivista danas na Allahovom planu, kako u nas u islamskoj zajednici, tako i van, kako u islamskom svijetu, tako i na drugim mjestima na zapadu. Ljudi koji stalno islam donose, šire, približavaju. I znam jednu onaj konstataciju, činjenicu da je do neke godine u Francuskoj, u Parizu, nikada se nije desio ni jedan dan da neko nije prešao
na islam. Ni jedan dan u Parizu, ni jedan dan u godini, ljudi moji. Jedan, dva, tri, pet. U Njujorku ni na jednoj džumi nije bilo da nekoliko ljudi nije došlo samo kod ovoga velikog jednog daje imama Hatiba u njujorskoj džami, da svake sedmice ne pređe nekoliko ljudi, svake džume. Što? Pa zato što ljudi rade, prilaze, dolaze, sjede sa ljudima. Ti vidite, kod nas imamo, recimo, džamija, imaš dva starca za imamom klanja. Dođeš sljedeće godine, opet dva starca klanju za imamom. Dođeš za tri godine, onaj jedan starac umro, ostao samo jedan. I oni sa imamom klanja. Zašto nema stalno povećanja kod nas? Pa zato što mi ne radimo. Jer ti koji klanjaš za imamom, dužan si odmah kad odeš kući da nađeš prvog čovjeka, svog rođaka, babu, dedu, bilo koga, da ga ubijediš da i on treba dolazi na namaz. Samo da uzmemo po jednog, evo nas koliko je ovdje, ova džamija kaže da može primiti 2000 ljudi, pa nek 2000 ljudi samo do sljedeće godine po jednog pripremi svoga komšiju, brata, rođaka, roditelja, da onaj koji danas nije s nama na džumi, da sljedeće godine dođe ovdje na džumu. Godinu dana možeš valjda jednog pripremiti, a pripremiš i jednog koji nije dolazio na džumu. Pripremiš i jednog na vaktove da dolazi s tobom koji nije dolazio na vaktove. Ti imaš njegovu nagradu, a njegova nagrada se ništa ne umanjuje. Ima nagradu, imaš i ti nagradu. Koja je ljepota, i zato daja onaj koji poziva. Svaki vjernik ima pravo na to, niko nije izostavljeno te šanse. Svi smo u šansi da možemo napraviti jedan takav bilans da ćemo na sudnjem danu biti ponosni na sebe, braćo moja draga. Imate rođake, imate prijatelje, ko ti je najbliži, govori mu. Makar bio i nemusliman, ti dužan da mu kažeš, da mu lijepu riječ kažeš. Dječak se razbolio, židov, u vrijeme poslanika, alejhi selam, pa mu žao da umre, otiće u džehennem, jer onaj ko nema islama, nema dženneta, da znate. Ko nema islama, imana, šehadetani, šehadet, da je, svjedoči da je Allah jedan i svjedoči da je Muhammed a.s. Allahov poslanik, ko to ne svjedoči, nema veze kako se zvao, u kojoj vjeri pripadao, nema ulaska u džennet. U džennet ulazi samo onaj koji vjeri u Allah i vjeri u poslanika a.s. nakon svi ostali poslanika. I onda on, žao mu da to dijete malo, još neiživljeno, da umre i da ode u džennet. I odmah a.s. ostavio svoje obaveze, otišao do židova. I kaže ovom dječaku, dječače moj, komšija, lijepi, ako umreš u tome što jesi, ode u džehennem, ode u vječnu vatru. Ja to ne mogu sutra gledati na sudnjem danu, ja sam došao da te izvučem iz toga. Pa te molim da proučiš šehadet, da tvoje zadnje riječi, jer je bio presmrt, dijete je bilo bolesno, jer su vidjeli da će umrijeti. Izgovori šehadet, pa ću ja moliti za tebe na sudnjem danu šefat, da uđeš u džennet, ti ćeš sa šehadetom moći ući u džennet. Mali židov je pogledao u svog oca židova starijeg, a ovaj je vidio da Muhammed a.s. takvu brigu pokazuje i da je stvarno Allahu poslanik, iako on nije mogao iz te zavisti da primi vjeru. I onda kaže svom djetetu, kaže, sinko, poslušaj Muhammeda, poslušaj Muhammeda. Pa je mali izgovorio šehadet pred a.s. A.s. je rekao, hvala Allahu koji je ovo dijete spasio. Braćo moja draga, šta znači jedno dijete jednog čovjeka spasiti? I zato pogledajte Dehlevija jednoga u Indiji koji je 60 godina držao predavanju islamu, bilazio čitavu Indiju, i muslimane i nemuslimane. I za svojih 60 godina rada on je preveo 2 miliona ljudi, islam neke izbacio iz grijeha i doveo u džamiju. 2 miliona ljudi. I za njega i danas univerzitet traje koji je on osnovao iz svojih financijskih sredstava. To je jedan čovjek. Drugi, koga samo spomenuti na ovoj hudbi, pošto nam je vrijeme kratko, pa ćemo završiti. Dr. Abdurrahman Sumejt, rođen 47. godine u Kuvajtu. Doktorirao je na tropskim bolestima, dakle iz medicine, doktorirao u Kanadi. I bio je stručnjak za te tropske bolesti. I mogao je da radi, da uživa. Bio je iz Kuvajta, iz ugledne porodice, jake porodice. Njegova supruga Ummu Suhejb je bila također još bogatije porodice. I on kad je došao jedne prilike, otišao u Afriku za neku džamiju koju su pravili, kada je vidio muslimane da ne znaju gotovo ni fatihu proučiti, kada je vidio puno plemena koji ne znaju ništa o Allahu, on je odlučio i kaže svojoj ženi, ti imaš i metak, ja imam i metak. Ako voliš Allaha, njegovog poslanika, alejhi selam, idemo u Afriku. Ostavljamo bogatstvo, Kuvajt i sve ljepote. Odlazimo tamo i družimo se s tim ljudima.
Jer ako mi ne budemo, ja ne znam ko će drugi. I otišao je tamo i zadržao se 30 godina u nekoliko afričkih siromašnih zemalja. Obilazio je ljude, išao po močvarama. Zadobio razne bolesti od šećera, visokog pritiska. 30, kažu, lijekova je trošio dnevno razni. Toliko je obolio čovjek. Ali je uporan bio sve do svoje smrti. Kada je umro 2000 i onaj, činim se, 13. godine preselio na Ahiret. Dotle je puni 30 godina djelovao u Africi. Sa njima spavao, sa njima pio mutnu vodu. Išao kroz one bare, kaže, ne zna hoće li ga kakav krokodil uhvati ili neće da bi došlo do nekog plemena. I za to vrijeme on je napravio 840 koleđa, škola, mekteba i razne druge institucije. Od toga 4 univerziteta poznata danas u Africi je njegovo djelo. Nije on sve mogao finansirati, nego on tražio druge ljude koje je poznavao da oni šalju sredstva, a on bi sa ljudima to gradio, sređivao. 840 škola, nije bio država, niti općina ljudima, niti kanton. Sam je bio sa svojom suprugom. 840 fakulteta, univerziteta, škola, koleđa i mekteba. 12.000 bunareva je ljudima iskopao da mogu pit vodu, da ne piju mutnu vodu iz onih bara. 12.000 bunareva. 55.000 učenika i studenata je školovao. On u svojih sredstava i od drugih ljudi je tražio, pa im pomagao, išao i onda i on odgajao. Za svog života od 30 godine 55.000 momaka i djevojaka iz Afrike su postali hirurzi, doktori, inženjeri i najveći stručnjaci. Zahvaljujući jednom tom čovjeku koji se angažirao sa svojom suprugom. Podijelio je 7 miliona Kur'ana, mushafa, da svi je dođe do mushafa za to vrijeme. Zamislite. Napravio je 5500 džamija i mešćida. 5500 džamija i mešćida. I na kraju, ovo je za nas glavno, preveo je na islam 11 miliona ljudi. 11 miliona ljudi. Pa sad se ti čudi. Kako on može prevesti 11 miliona ljudi, a mi ne možemo jednog našeg Bošnjaka za godinu dana dovesti u ovu džamiju. Ja obilazim redovno dijaspore naše džemate po čitavoj Bosni, Sandžaku, Makedoniji. Vjerujte, kad god dođeš, sve isto stanje, nekada manje, nekada pokoj više. Nema onoga što su radili ashabi. Nije i bilo šaka, pogledajte koliko je kasnije bilo. Nema 5 ljudi, sljedeće godine dođeš 25. Za 5 godina dođeš 300 ljudi. Kod nas je nešto uvijek isto. Što? Pa nemamo ovog poticaja. E zato trebamo, braći moja draga, zato mi je bio onako cilj da danas kažem, da malo nas postaknem, da radimo. Ne moramo mi raditi kao ovaj doktor Abdurrahman Sumejt. Možda nemamo sposobnosti kao on, ali imamo sposobnost da svog komšiju, rođaka, okrenemo malo, da ga dovedemo, da malo ostavi alkohol, da ostavi drogu, da ostavi kockarnice, da ostavi ono što je loše, da prihvati ono što je dobro. Najbližeg, ne trebate vi hvatati onoga koji neće da vas čuje, koji će čak da vas udari šakom. Bježite od njega. Imate one koji su vam najbliži, a koji nisu ovdje na ovom mjestu. I zato molim Allaha Želešanu kako nam je dao naš izgled, kao što je alejhi selam molio u svojim dovama, kako si mi dao, ja Rabbi, lijep moj fizički izgled, daj mi učini takav moj moralni izgled. A koliko naši, evo ovdje momaka, gledam, tako lijepi, šarmantni, elegantni, prefini momaka, kad ga vidiš, stvarno ko djevojka lijep. A kad pogledaš njegov život, on je u grijesima, on je u bludu, on je u kockarnici, on je na drugim mjestima gdje nije lijepo. Pa uopće se njegov lik, taj koji je lijep, ne slaže sa njegovim moralnim kredibilitetom, ljudi moji. On često nemorala u sebi ima više daleko od onoga. I onda nije lijepo da on takav lijep bude na ovom svijetu, da svi uživaju u njegovom gledanju ili djevojka lijepa, a da na sudnjem danu budu gorivo za džehennem. I mi ćemo biti zato odgovorni. I ovo u svijetu što imamo danas ne bi ni bilo. I ove presude koje su ne bi ni bilo da smo imali ovu davesku svijest od početka kako treba. Ali normalno nismo ni mi sami krivi, mi to znamo. Ali bar ono što mi možemo učinimo. Pa vas molim da uradimo nešto što možemo. Za ovu našu lijepu Bosnu, za ovaj lijepi narod, za osvješćenje tih ljudi, jer će nam se sutra svi bacati za vrat i naše komšije, i Srbi, i Hrvati, i ne znam, Romi, svi će nam se hvatati za vrat i muslimani, reće, oni su bili svake džume po 2000 ljudi u Ensar džami, prolazili pored nas, nikad nas nisu upozorili ni na što. Jer će tražiti opravdanje. Ali zato mi kad uradimo nešto, onda ne može se pravdati. Ima melek koji sve bilježi. Bilježi i naš potez, bilježi našu riječ, bilježi naš gest, bilježi naš postupak. Zato osmijenimo se svima
koji su blizu u okruženju našem, pozovimo ih tamo da treba. Radimo na tom planu da samo jednog čovjeka do sljedeće godine dovedemo na ovu lijepu džumu, na lijepi sabah, na lijepu jaciju. I onda ćete vidjeti kako će Allah dati beričet ovome narodu i ovoj zemlji. Molim Allah šanu da nas uputi na pravi put, da nam da moći i snage, da sačuvamo se od iskušenja koja su nam stalno iznad glavi. Molim Allaha da ne budu iskušenja prejaka, da ona iskušenja koje imamo da podnesemo, pa da nas Allah očisti od griha na sudnjem danu, da sačuva naše roditelje i naše dede i nane koji su dinom i imanom preselili onaj svijet, da im dadne džennet zajedno sa nama i našom djecom koja će nas naslijediti u našim safovima. Ekulu kavli hazza ve stakfirullahi li ve lekum ve sallallahu ala sayyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Alhamdulillah, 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 alhamdul kamilin, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya ibadallah, qalallahu azza wa jalla fil Qur'an al-Karim, inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamin, innaka hamidun majid. Wabarik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, innaka hamidun majid.